Pa ništa, onaj, niko nije ni želio ovaj poraz, to je ono najgore što nam se moglo desiti. Međutim, ovaj, sad moramo pokazati karakter i pobijediti tamo. Pa sigurno da imamo, onaj, utakmica je malo išla protiv naše volje, nismo dali gol na vrijeme i onda nismo izdržali u odbrani. Onaj, već prije gola je bilo par sličnih situacija koje to su isto tako mogli dovesti u gol, tako da ovaj, moramo popraviti, ovaj, ali sigurno da imamo problem. Što je tu? Nećemo znači pasti, idem prve kola. Pa ne smijemo pasti, onaj, tu smo sad na ispitu, moramo pokazati da imamo da. Vidor!